Iako broj posjetilaca već sada sluti da nam gostiju ljetos neće faliti, turistička privreda se suočava sa starim problemom. Nedostaje radne snage i to ne samo zbog odlaska domaćih sezonskih radnika u inostranstvo, nego i zbog komplikovanih administrativnih prepreka za dovođenje stranaca. To bi moglo da utiče na smanjenje prihoda od turizma, poručuju iz Crnogorskog turističkog udruženja. Ako ove godine pokleknemo, ako servis spadne, ako hoteli ne mogu da se otvore, ako bude milion drugih problema, iduće godine neće imati pola od toga što ima. To moramo da shvatimo, da ove godine radimo za iduću godinu. Mi sad stvaramo sliku o nama za sljedeću godinu. Mi razumijemo probleme MUP-a. Mi razumijemo probleme tih ljudi koji rade na šalter. Ali ne razumijemo da se ne može organizacijalno to promijeniti, povećati broj tih šaltera. Nepalci, Indijci, radnici iz Bangladeža, ništa nije novo. Svi mi bismo najsretniji bili kada bismo mogli radnu snagu da obezbijedimo iz Crne Gore, ali to je prosto nemoguće. Vi kad oglasite radno mjesto na našem zavodu za zapošljavanje ili vam se niko ne javi, to je zaista minimalni broj ljudi koji hoće da radi u turizmu i ugostiteljstvu. Jovanović naglašava da su uslovi rada u turizmu sve bolji sa platama i ličnim dohocima koji su tokom posljednje dvije godine značajno porasli, ali država, kako ističe, ne preduzima ništa na polju promovisanja poslova u turizmu, prije svega kroz unapređenje obrazovanja. Podsjeća i da ugostitelji odavno insistiraju na uvođenju instituta stalnog radnika, na čemu se, tvrde iz Privredne komore, uveliko radi. Taj stalni sezonski radnik, imamo primjer iz Hrvatske, bi riješio dosta stvari u Crnoj Gori, dosta bi naših ljudi ostalo da radi u Crnoj Gori i oni bi imali normalne uslove da mogu da ostvare svoja prava po pitanju kredita i svojih zarada u Crnoj Gori. Svakako da je tu treba naći zakonski okvir koji se uveliko radi po tom pitanju, ali mislim da stvari treba ubrzati. Kako je ranije saopšteno iz Privredne komore, radna grupa na čelu sa predstavnicima Ministarstva rada priprema izmjene i dopune Zakona o radu i Zakona o strancima na osnovu kojih bi se omogućilo da turistički radnici i van sezone budu plaćeni kako bi njihov angažman bio osiguran, a pojednostavile bi se i administrativne procedure za dobijanje radnih dozvola. Da li bi i koliko država trebalo da učestvuje u finansijskim naknadama za stalne sezonce, za sada nije precizirano. Zakonsko rješenje, ukoliko se socijalni partneri saglase, može se očekivati najkasnije do trećeg kvartala naredne godine.